Na standardnom meniju za građane sveže afere. Poslednju otkriva Maja Gojković. Navijači obezbeđivali muzeje, pokrali zlato. U međuvremenu na Twitteru Nemanja Šarović objavljuje fotografiju mesta gde je položena urna Vladimira Cvijana. Ne piše prezime. O tom slučaju u tabloidima nema tekstova, ima u nizu drugih afera. Igra se na to da se starima prođe rok trajanja te da se zaborave, objašnjavaju sagovornici Pregleda dana. Jovanjica se otima, pa je sutra glavno jelo na 2 stola. Opozicija ima začin, a Nikola Jovanović priču. Jovanjica je sutra glavna tema i u Srpskom sudu i u Evropskom parlamentu. Ipak, druge afere pune stupce prorežimskih tabloida i portala. Uostalom, afera aferi grize rep. Od prisluškivanja predsjednika Srbije, ugrožavanja njegove porodice, preko optužbi da sa kriminalcima radi istraživački novinari KRIK-a, a da državu hoće da ruše organizacije poput CRTE, pa sve do huligana koji su i obezbeđivali i pokrali muzej. Kokeza skoro zaboravljen. Otud danas pitanje predsjedniku. Hoće li nastaviti ponosno u Brodarcu ili put istražnog zatvora? O tome ne zna. O Mauricijusu zna. Za nas je važno da nadležni organi uzmu stvari u svoje ruke. Kao što je važno i sada kada smo utvrdili kako su neki pljačkali zemlju i desetine miliona evra iznosili od Mauricijusa preko Hong Konga do Švajcarske i do mnogih drugih mesta, pa sam siguran da nadležni organi i naravno se više ne prave da su gluvi i nemi, nego su morali da reaguju. Uveren sam da će i u ovim slučajima, oko svih na carini počinjenih krivičnih dela, kogod da je ta krivična dela počinio, a ja neću da govorim o tome jer zaista o carini ne znam ništa. Da ništa nema sa Mauricijusom, ponavlja Dragan Đilas. Uveren je da je afera plasirana da se zataškaju drugi. Podnosi krivične prijave. Sva ova dokumenta koja su se pojavila u javnosti su očigledni falsifikat, ne samo zbog jasne tvrdnje i demantija Deutsche Banke, nego iz činjenice da su sva data na isti datum. To bi značilo da se taj čuveni istraživački tim Novosti obratio svim tim bankama u svetu i da su sve te banke u jednom danu 12. decembra odgovorile. I laiku je jasno da je to apsolutno nemoguće. Želim također da se obavestim da ćemo pred nadležnim organima u Švajcarskoj podneti tužbu protiv svih ovih ljudi koje sam naveo malo pre za nanošenje ugleda šteti firme. O pokušajima vlasti da se Jovanjica ne poveže sa njima zna opozicionar Miroslav Aleksić. Tvrdi lobiraju da se slučaj Jovanjica ne nađe u amandmanima Evropskog parlamenta. Sumnju mu budi predlog izvestioca Vladimira Bilčika da se razdvoji član 24 koji objedinjuje Telekom, Jovanjicu, Krušik i Savamalu. Tu vidi mogućnost da Jovanjica ne bude deo izveštaja. U međuvremenu iščekuje Jovanjicu 3 u kojoj bi se sudilo vrhu države. Pokazuje nove fotografije Milana Kendije sa predsjednikom Srbije. Kendija je uhapšen pod sumnjom da je organizovao prsten zaštite Koluvije, kao i proizvodnju marihuane na imanju Jovanjica. Aleksić veruje da će Jovanjica 3 obuhvatiti ljude iz najbližeg okruženja Vučića, a koji su vezani za sektor bezbednosti. Dakle, on je čovjek koji se pita za sve u ovoj državi. Prosto je nelogično da on nije znao za jednu ovakvu stvar. Ako je tako, onda on ima veliki problem u državi. I nisam siguran da ga nema kada pogledamo šta se dešava poslednjih dana vezano za relacije njega, ministra Stefanovića, Dijane Hrkalović, Belivuka, Kokeze. Vlast pokušava da serviranjem šokantnih informacija igra na kartu zaborava kod građana. Taj plan, kaže Igor Avžner, opozicija može da osujeti upornošću, insistiranjem na slučajevima Jovanjica, Krušik, Savamala, otkrivanju ubica Olivera Ivanovića. Vlast, ova zvanična, te afere jako dobro pokriva kreiranjem mnoštva informacija i mnogih takozvanih kreiranih afera. To vam je otprilike kao da probate 3 zrna kafe, da plasirate nekome, a taj neko uzme pa prospe kilo pasulja preko toga, pa izvadite 3 zrna kafe. Novinar i programski direktor Demostata Zoran Panović kaže da vlast igra na proverenu taktiku. Šta uradi vlast uvek, što uradi opozicija, uvek ima flaster za bilo koji potez opozicije. Ta priča stalno o prisluškivanjima, o pokušajima destabilizacije, ona uvek postoji, ona je hronična i na neki način ona pokazuje da mnoge trzavice koje postoje sigurno u vladajućoj partiji su ispod žita i
teško je u jednoj partiji koja je tako organizovana, koja je ogromna i gde je vođa neprikosnoven, teško je tu izaći sa nekim otvorenim sukobom, jer uglavnom svi sukobi koji su potmuli u SNS-u su sukobi koji nemaju ideološki karakter. Potpredsednik Narodne stranke Miroslav Aleksić poručuje da neće odustati sve dok nalogodavci ne odgovaraju za slučaj Jovanjica. Po svemu sudeći, vlast će na meni pred javnost staviti što više afera u nameri da se to upravo ne dogodi. Nikola Jovanović, Newsmax Adria.